Zvezda je jedini tim sa prostora bivše i sadašnje Jugoslavije koji je osvojio kup šampiona i interkontinentalni kup. Tomić, još uvek Tomić. Pokušaj udarčen i 1-0. Izvanredan udar Đorđa Tomića. Njegov drugi gol u Partizanu u ovom prvenstvu, prvi u večitim derbijima i u 28. minutu Partizan je poveo se 1-0. Pitanje. Bjegović. Još 20 minuta do kraja susreta. Ačimović, evo lopte tamo, šanse za Crvenu zvezdu. I neko je izbačio loptu, da li je to pogodak, da vidimo, jeste. Delević uhvatio loptu i pokazao na centar. Još uvek Dudić. Starte Stojan Oskoza, kontranapad, sada počinje Tomić. Probok. Tomić. Stojanovski. Evo lopte za Kežmana. Kežman i gol. 2-1 za Partizan. 90. minuta igra. Gol na debiju u večitom derbiju. Mateja Kežman, 19-godišnji